Jedini pravni okvir opstanka Srba na prostoru Kosova jeste briselski sporazum i formiranje zajednice srpskih opština, rekao je Slavko Simić, šef poslaničkog kluba Srpske liste u Skupštini Kosova. Simić je naglasio da je sada najpotrebnije jedinstvo Srba na ovim prostorima, da je zbog toga Srpska lista i formirana, a jedinstvo će se posebno osnažiti kroz zajednicu srpskih opština. Srbi moraju da prihvate realnost, kaže Simić i dodaje da ni jedna institucija Republike Srbije neće biti ukinuta. Ne radi se o ukidanju institucija, već transformaciji institucija. I zajednica srpskih opština će biti jedan od ključnih oblika organizovanja srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Zajednica srpskih opština će biti od suštinske važnosti za sve nas Srbe koji živimo ovdje punim kapacitetom na Kosovu i Metohiji. Ono što je najbitnije jeste da ta zajednica srpskih opština ne bude ad hoc institucija, nego stvarno da bude institucija koja će imati kapacitet i koja će imati sredstva preko kojih možemo da razvijamo ono što sam malo pregovorio, da razvijamo naše opštine i naše enklave. Znači, najbitnije je da crpimo sredstva odakle god možemo, znači ne samo iz Beograda. Član Srpske liste Nenad Rašić, koji je doskoro žestoko kritikovao njen rad, ali i način na koji je dobila poslanička mjesta u Skupštini Kosova, misli da bi u pregovorima u Briselu trebalo da učestvuju Srbi sa Kosova. Rašić kaže da se pribojava da će posle dogovora u Briselu i formiranja zajednice opština sa srpskom većinom, veliki broj ljudi koji rade u sistemu Republike Srbije ostati bez posla, što će izazvati novi egzodus Srba sa Kosova. Taj briselski sporazum će dovesti do toga da će institucije Republike Srbije jednostavno da budu, ajde, da tako nazovem, da budu promenjene. Da ne, da kao što obično terminologiju koju sam koristio, da će biti ukinute, ali ono što se dešava sad, baš upravo i vidite, da ono sporim tempom, da načinom koji se to predstavlja kao istorijski, za nas u stvari neće biti tako istorijski, neće biti tako povoljno za nas. Treba očekivati da će trend viška zaposlenih, kao što je rekao direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, biti nastavljen. Na Kosovu je još uvijek na snazi rezolucija 1244 Saveta bezbednosti koja zabranjuje formiranje bilo kakve vojske. Oružane snage Kosova nisu na listi prioriteta Srpske liste i srpskog naroda. Srpski poslanici neće glasati za njihovo formiranje i iskoristit će sve svoje mogućnosti da to spreče, kaže Slavko Simić. Simić dodaje da predsjednik Srpske liste Aleksandar Jablanović nikada neće o formiranju kosovske vojske da razgovara sa bilo kim. I objavili su mnogi neki mediji. Mi smo upravo juče imali sastanak poslaničkog kluba gdje nas je predsjednik Srpske liste informisao da nije razgovarao sa nisakim oko tog pitanja i gdje je on stava također da se ne glasa uopšte oko vojske, odnosno oko transformacije bezbednostnih snaga Kosova u oružane snage Kosova. Nenad Rašić kaže da su rezervisana mjesta za Srbe u Skupštini Kosova i njihovo učešće u raspoređivanju kasarni u srpskim sredinama sa vojnicima iz srpske zajednice mogli ranije da budu uslovi pod kojima bi on glasao za formiranje vojske Kosova. Međutim, pokušaj Albanaca da to urade mimo skupštinskih klupa zabrinjava Rašića, koji dodaje da i sa njim kao poslanikom nikada niko nije razgovarao o toj temi, ali su o tome razgovarali pojedini ministri. Tačno je da, ja sam siguran da poslanici niko nije pregovarao, ali nažalost potvrđeno nam je, čak i su i oni potvrdili, da je bilo neki ministara koji su bili da nešto pregovaraju. I to traje od negdje kraja avgusta, što znači 26. avgusta, ako se ne varam, znači već ima tih nekih 20-30 dana koji da se tu nešto pregovara. Ja ne znam ni kako im je... Ali možemo da znamo ime. Da, to je potvrdio Dalibor Jeftić, da su bili na sastanku Branimir Stanojević, Ljubo Marić i Dalibor Jeftić. Ne znam da li je bio više od njih ali to je Jeftić potvrdio i za medije. Srpska lista je jedinstvena i svi poslanici rade u interesu Srba sa prostora Kosova, tvrde Simić i Rašić u emisiji Srpsko-srpski dijalog.
Kada će se imenovati i kazniti odgovorni za loše stanje srpskog naroda na Kosovu, poslanici nisu mogli da odgovore, iako misle da je krajnje vreme za to, a također su se složili da nije dobro da pojedini političari imaju nekoliko funkcija. Nama ostaje da sačekamo i vidimo dokle će isti ljudi da budu na funkcijama, i po kosovskom i po srpskom sistemu. Imena i prezimena tih ljudi poznata redakciji.